Mladi u Bosni i Hercegovini imaju predrasude o politici i zato se od nje ograđuju. Jedna je od glavnih poruka današnje tribine. Mislim da je to u nekom smislu treba mijenjati, jer sama politika kreira procese u Bosni i Hercegovini, u samoj državi, kako u društvu, tako i u politici, i mislim da kroz ovu tribinu možemo na određeni način razbiti te predrasude prema politici. Za aktivno sudjelovanje u politici obrazovanje je ključno, dodao je Mikulić. Da kroz određene ustanove, kao što je sam Filozofski fakultet, obrazovanje kreiraju sami sebe, da se što više obrazuju, kako formalno, tako i neformalno, da bi u budućnosti mogli što bolje i na što efikasniji način biti sami sudionici društvenih procesa u Bosni i Hercegovini. Mikulić se dotaknuo i aktualnog pitanja upitnika Europske komisije. Nadam se da ćemo u što boljoj mjeri uspjeti ostvariti i ispuniti taj upitnik, jer kako i sami znamo, cilj Bosne i Hercegovine je put ka Europskoj uniji i što veći napredak same zemlje. Vizija Bosne i Hercegovine jest Europska unija, naš cilj je sama Europa, znači cilj je da se sami otvorimo, da radimo na tim procesima, kako mi sami mladi, tako i naši stariji kolege, odnosno seniori u političkim strankama. Rekao je kako trebamo posvetiti više pažnje stvarima koje su značajne za opće dobro, a jedna od njih je upravo ulazak Bosne i Hercegovine u Europsku uniju.